Grad Beograd spinuje javnost već danima da su oni spremni da finansiraju svratište i samo priča ko su spremni da finansiraju. A nigde ne pominju način finansiranja, što je osnovni problem. Jer oni svratište hoće da finansiraju kao projekat, što nije konstantno i što nije stalno i što nije održivo na duže staze. A Centar za integraciju mladih već 6,5 godina vodi svratište za decu i preko 600 dece je prošlo kroz taj centar, a trenutno oko 140 dece aktivno koriste njegove usluge. Danas taj centar ne radi, juče se iselio iz prostora, jer ove godine nije dobio nikakve financije za rad. Grad Beograd, mi tražimo i zahtevamo od grada Beograda da podhitno raspiše javnu nabavku za usluge svratište za decu, kako bi se koliko do kraja ovog meseca to svratište za decu postala usluga i bilo na teretu grada, a ne da zavisi od pojedinaca u gradskoj skupštini i od pojedinaca dobročinitelja koji pomažu to svratište već godinama, da kažem. Nije problem finansiranja, problem je način finansiranja. Grad Beograd ni jednoj svojoj izjavi nije napisao da je problem u načinu finansiranja, a ne samo finansiranju svratišta za decu. Da li su ljudi iz grada i nadležnog sekretarijata za socijalnu zaštitu svesni ove činjenice i razlike koji u način finansiranja pravi, ne znamo. Centar za integraciju mladih preko 6 godina uspešno vodi svratište, oko 600 decenih mladih prolazi kroz svratište. Tu su deca učila, spavala, jela, družila se jedna sa drugima, dobijala neophodnu podršku na svom putu odrastanja. To danas više ne postoji. Svratište mora da postoji i zaslužuje stabilnost. Neću više dužiti, simbolički ćemo u kutiju skupiti po 50 dinara, koje ćemo predati sekretarijatu za socijalnu zaštitu kako bi imalo budžet koji već mi svi odavno punimo da organizuje javnu nabavku za svratište za decu.